Ova izložba je prije svega iskustvo, odnosno događaj u kojem naprosto ne možemo biti pasivni promatrači niti jednoga segmenta. Već na samom početku suočeni smo sa činjenicom da se pred nama nalaze predmeti koji nisu postavljeni na način da ćemo se kretati od jednog do drugog, nego se tu nalazi čitav niz okvira, zrcala, velova, zaslona koji iskustvo pretvaraju u totalno proživljavanje vremeplova. Znači, mi u istraživanju slijedimo tragove asocijativnih nizova, ne samo autorice koja režira naše iskustvo u prostoru i vremenu, nego nas uključuje na način da sa vlastitim emocijama, odnosno pročitanim knjigama, slikama koje nosimo u svojoj svijesti, u sjećanju ili smo ih konstruirali na temelju iskustava drugih, poput Alise u zemlji čudesa ulazimo u prostor u kojem je sve moguće. Odnosno, slike, zvukovi, njihove transformacije neprestano se izmjenjuju i kako se krećemo prostorom, mi naprosto postajemo sudionici jednog zbivanja koje je podjednako stvarno, koliko je fiktivno, ono je podjednako dio prošlosti kojima otkrivamo ne samo ugodne stvari koje su se nekom drugom dogodile, nego i čitav niz trauma koje nas naprosto dovode u situaciju da se s njima sučeljavamo na ovoj izložbi. Dakle, ta izložba se osim toga odvija na način da je to iskustvo pretvoreno u prostor u kojem je izložba mjesto, a ujedno i prostor u kojem se poput svojevrsnog kabineta čudesa talože u različitim slojevima predmeti koji isto tako ne bismo očekivali na izložbi. Dakle, od predmeta kojima smo okruženi, zapravo njihove nove značajnske i emotivne sklopove trebamo otkriti sami. Za to će nam možda biti potreban vodič, ali isto tako možemo se tim kabinetom čudesa, tim prostorom u kojem se prijevodi iz jednog žanra i vremena, dakle od science fiction literature preko filma do predmeta, odnosno predmetnog svijeta ili doživljaja naprosto ne mogu odvojiti jedni od drugih, kao što se i projekcije samih slika ne mogu odvojiti od predmeta koji se nalaze, odnosno s kojima se međusobno planovi preklapaju. Prostorno izložba se sastoji od dva dijela, odnosno dvije cjeline, laboratorija i muzeja. Asocijativni niz, odnosno igra riječima u drugoj prostoriji vidljiva je kroz inverzni postupak uobičajenog izložbenog iskustva. Polazeći od konvencije White Cube-a, možemo reći da je izložba izokrenula konvencije na način da je ne samo ostavila izložbeni zidni prostor praznim u velikom njegovom dijelu, nego je i koncentrirana na predmete, odnosno instalacije koji nužno iziskuju našu interakciju. Pozvani smo dodirivati predmete, listati mape s bilješkama, pozvani smo gledati dijapozitive sa istraživačkih putovanja kojima nam autorica ne samo prenosi vlastite iskustva, sinergijom slike, teksta i zvuka, transformirano, odnosno prevedeno iskustvo približava jednom neposrednom doticaju sa sjećanjem. U tom prevođenju, odnosno transferima ideja migriraju prostorne i vremenske zone koje su otvorene već u prvoj prostoriji, ali je ovdje to iskustvo otvorenog ateljeja, s jedne strane koji nas enigmatski uključuje u prostor nastanka samog
rada, dakle onoga što je izložbenom diskursu prethodilo, a sastoji se od doslovce traženja tih iskustava, ishodišta i njihovih polazišta do, dakle, podsjećanja, odnosno asociranja na koje nas pojedini od tih predmeta potiču. U tom smislu i predmeti, neki od njih barem, koji aludiraju svojim kolorističkim spektrom, odnosno samom materijalnošću, odnosno u velikoj mjeri su korišteni neki, pod navodnicima, jeftini materijali koje smatramo vrlo često u običnom svakodnevnom životu talogom, nusproduktom civilizacije, pa i u negativnom smislu te riječi, kao što su recimo za zaštitu okoliša i brigu o našem životnom prostoru, i često i nepoželjni materijali koje smatramo balastom. Znači, jedni do drugih nalaze se crteži ili predmeti koje uobičajeno smatramo dobrodošlim u ekspresivnom taloženju naših iskustava, zajedno sa otpadnim materijalima kao što su primjerice spužve, koje naprosto više nikakvu konkretnu funkciju ne mogu u stvarnosti dobiti, ali se u njihovom sučeljavanju, odnosno u srazu tih planova i predmeta stvara jedno potpuno novo iskustvo, utemeljeno isto tako na asocijativnim nizovima koji nužno uključuju i naš afektivni odnos prema temama kroz koje nas autorica vodi. Pa ćemo možda tako među pojedinima tih predmeta koji su uvjetno rečeno izrađeni, izvedeni, realizirani na način na koji to može podsjećati na skulpturu ili neko drugo umjetničko djelo u smislu estetskog objekta, također razotkriveni, odnosno postavljeni na način da se u tom iskustvu međusobno isprepliču i humor, i ironija, pa i groteska, podsjećajući nas zapravo na činjenicu da nema jednoznačnih definicija niti jednog od iskustava koje danas živimo, u kojem zapravo digitalno od onoga što je realno prisutno u našem životu više ne postoji zapravo razlika između tih razina iskustava. Dakle, ono što je svojedobno istraživanja neuronske znanosti koje su ukazale već 30. godina prošlog stoljeća na činjenicu da je vrlo upitno na koji način možemo razlikovati stvarna od izmišljenih sjećanja, odnosno način na koji se oni u nekom konstruiranju novog narativa, kao što je to riječ na ovoj izložbi, međusobno nadopunjavaju, odnosno isprepliču. Dakle, i u tom smislu ta izložba i muzej u smislu nasljednika kabineta sa kuriozitetima, ali je isto tako i krajnje suvremeno iskustvo sa svim, dakle, elementima od podsjećanja na distopijske prostore i iskustva tih prostora i vremena koja su svojedobno bila nedostupna, dakle mjesta u kojima ono što nestaje ponovno nastaje konstruiranjem uvijek novih narativa. She places her lines on the terrain and she says, "This is a portion of infrastructure." Somewhat to the east, she redraws it. The video shows buildings the implications of which expose the thinning inside. My speciality is to make the transition more effective.